Državno prvenstvo borilačkih vještina za kadete i seniore počelo je danas u Novom Pazaru. Najbolji će imati prilike da se bore za sastav reprezentacije Srbije. Trener borilačkih vještina Novog Pazara Husein Duplja kaže da su se danima spremali i da će sigurno osvojiti neka od prva tri mesta. Najjača disciplina i najbolja disciplina K1. Ja sam toga bio u Novom Pazaru i taj danas to je državno prvenstvo danas održalo. Sve je, hvala Bogu, prošlo ekstra korektno, sudije su bile korektne. I ja sam, kao moj klub Novi Pazar, osvojio, do sad imam 4 finala, već imam jedno zlato, imam jednu srebro i jednu bronzanu medalju. Ostalo sam još 3 finala. Grad Novi Pazar uvek pomogne naš klub, a pogotovo pomaže sve sportove grada našeg Novog Pazara i želim koristiti priliku da mu se zahvalim što nam izašli u susret. Pre svega želeo bih da pohvalim organizatora gospodina Huseina Dupljaka koji kao i svake godine kada organizuje takmičenje zaista vrhunski domaćin i takmičenje zaista protekne na najvišem nivou. Zaista smo vrlo zadovoljni i očekuju nas još neke borbe večeras. Bilo je zaista kvalitetno takmičenje, bilo je odlične borbe. Kadeti su svakako pokazali jako su mlađe kategorije, pokazali su zavidan nivo i očekuju nas sigurno lepa budućnost sa njima u svakom slučaju. Kikboks klub Novi Pazar je već godinama u samom vrhu što se tiče ukupnog plasmana u Srbiji. Prošle godine je bio treći. Ima jako veliki broj mladih takmičara koji su dobri, počeši od pionira, kadeta, zatim da ne pominjem vaše takmičarke Saidu Buković, Ajdu Lukač, Mirelu Baruđić, koji su zaista vrhunski borci, jednostavno su maltene skoro da su bez premca u svojoj kategoriji. Ove godine nas očekuje i svetsko prvenstvo, tako da učesnici koji osvoje zlatne medalje imaće šansu da postanu reprezentativci Srbije.